će sledeće sudije, referee i podmetenje. First game, Olga Pavlijuc, Belarus. Second referee, Miloš Grujić, Srbija. Third referee, Bratislav Jović, Srbija. Sada predstavljamo tim Bosnije i Hercegovine. Tim Bosnija i Hercegovine. Kapiten broj 4, number 4, Miloš Radujković. Broj 1, number 1, Edard Jašarević. Broj 2, number 2, Admir Ankušić. Broj 15, number 15, Ernik Strašević. Broj 5, number 5, Karan Čorov. Broj 3, number 3, Hažin Jakić. Broj 7, number 7, Matijao Pojević. Broj 8, number 8, Ivan Čovar. Broj 9, number 9, Slavko Kastanov. Broj 10, number 10, Miloš Todović. Broj 11, number 11, Paru Prkanić. Broj 12, number 12, Keren Sinčanin. Broj 13, number 13, Edwin Kostić. I broj 14, number 14, Tomislav Učić. Selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine, head coach Nijas Mula Petrović. Sada vas molim da pozdravite velikom aplauzom reprezentaciju Srbije. Kapiten, broj 1, number 1, Luka Đorđević. Broj 2, number 2, Aleksandar Stanković. Broj 4, number 4, Uroš Nikolić. Broj 3, number 3, Teta Arsenić. Broj 5, number 5, Milorad Bojić. Broj 6, number 6, Andrija Marjanović. Broj 7, number 7, Pavle Sarković. Broj 8, number 8, Lazar Živanović. Broj 9, number 9, Aleksandar Tomić. Broj 11, number 11, Branislav Živanović. Broj 13, number 13, Andrej Švić. Broj 14, number 14, Uroš Petković. Broj 15, number 15, Nemanja Paunović. Broj 23, number 23, Pedro Petrović. Selektor reprezentacije Srbije, head coach Srbija, Marko Gavrilović. Molim da ustanete i da pozdravimo nacionalnu ekipu Bosne i Hercegovine. National anthem of Bosnia and Hercegovina. Thank you.
ove reprezentacije zabeležili su pobede u prvom kolu. Srbija je pobedila Belorusiju sa 3-2, a Bosna i Hercegovina Rumuniju sa 7-0. Danas je liga završila utakmica, Belorusija je pobedila Rumuniju sa 5-2. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Srbija. Thank you.
Crveni faul Bosna i Hercegovina. Žuti karton yellow card. Broj 4 na for Miloš Radujković.
prvi premešak Srbija, Futsal, Srbija. Thank you.
6-3. Srbija Bosna i Herzegovina 6-3. Broj 4 na dogovor. Miloš Radojković. Thank you.
četvrti prekršaj Bosne i Hercegovine, fudbal Bosne i Hercegovine. Žuti kartoni, jelo kart, broj 5 Srbija, number 5 Milona Kovic i broj 10 Bosne i Hercegovine, number 10 Miloš Todorović. Peti prekršaj Bosne i Hercegovine, fudbal Bosnia and Herzegovina.
treći prekršaj Srbija, third foul Srbija. Thank you.
7-4, strelac broj 4, number 4, Miloš Radojković. Strelac broj 6, number 6,
Andreja Marjanović, treći odbor. Poslednji takmičarski dan, očekuje nas u petak
11. februara, kada se u 12.30 sastaju Belorusija i Rumunija, Belorusija i Bosnia i Hercegovina, a zatim u 15. Srbija i Rumunija. Специјални живење клуба за